Protesti nezadovoljnih rudara rudnika Šikulje u Rukavcu. ...41 osoba stradala u avionskoj nesreći na Moskovskom aerodromu. U federaciji počela isplata uvećanih penzija za mjesec april. Romi širom BiH obilježavaju svoj najveći praznik Đurđevdan. Poštovani gledaoci, dobar vam dan, vi pratite regionalni dnevnik. Oko 200 radnika iz rudnika Šikulje protestovalo ispred opštine Lukavac kako bi iskazali nezadovoljstvo zbog činjenice da bi uslijed neriješenih imovinsko-pravnih odnosa mogla biti ugrožena proizvodnja u ovom rudniku. Proteste je pratio naš reporter Samir Kahrović. Da, oko 200 rudara površinskog kopa Šikulja, rudnika uglja Kreka iz Tuzle protestiralo je danas mirno ispred zgrade općinske administracije u Lukavcu. Oni naime smatraju općinsku administraciju odgovornom za neprovođenje odluke vlade federacije iz oktobra prošle godine, kojom je vlada federacije dakle zadužila općinsku administraciju da riješi problem sa imovinom, konkretno dva čovjeka koji su u zoni dakle rudnog pojasa rudnik površinskog kopa Šikulje. Ukoliko se ovaj problem ne bude riješio, prijeti dakle obustava proizvodnje na ovom površinskom kopu. Sa nama je predsjednik sindikata rudnika, rudara rudnika uglja Kreka Tuzla, gospodin Tokić. Ja ću vas zamoliti, dakle, pojasnite prije svega ovaj problem, naravno nije od juče, on traje već nekoliko godina. Sa većinom vlasnika ovih parcela koji su u rudnom pojasu površinskog kopa Šikulje problem riješen, ostale su neriješene dvije parcele. Zašto je moralo do ovoga doći? A i mi nismo bili sigurni da će doći do ovog problema, da će doći do ovakve situacije koju je rudnik Šikulje doveden da ne može više raditi. 700 radnika je upitno da zarađuje i odrađuje svoj dio posla. Zbog čega je došlo do ovoga? Vjerujte, mi smo pokušali na sve načine kao sindikat da budemo veza spona između rudnika Kreka, uprave rudnika Kreka, opštine i vlade federacije. Zašto je došlo do samo ove dvije porodice, zašto su u pitanju? Zahtjevi te dvije porodice su bili enormno visoki, a vještak koji je procijenio koliko je to bilo je daleko manje ispod toga. Mi ne ulazimo u pravo građanina da traži to i oni su na sudu tražili više i sudski postupak može trajati godinama. Međutim, vidjevši da rudnik Šikulje bez rješavanja tog pitanja ne može dalje egzistirati, mi smo izvršili pritisak na vladu federacije. I vlada federacije je donijela rješenja koja su na način koridora 5C provodiva, a to je da se rudnici Kreka uvedu u posjed, a da po završetku postupka rudnici Kreka imaju obavezu da plate onoliko koliko sudski nalozi budu za to. Ja sam razgovarao dakle u toku ovih protesta i sa načelnikom općine Lukavac, doktorom Delićem, koji dakle smatra da lokalne vlasti nisu zakonski mogle riješiti ovaj problem. Ja predlažem da poslušamo dakle i njegovu stranu, njegovo viđenje ovog problema. Obaveza onog koji izvodi radove da provede eksproprijaciju bila mnogo ranije. Rudnik je došao u situaciju i doveo radove do objekata tako da su objekti danas praktično unutar površinskog kopa. Mi ne možemo sa službama ući taj prostor i provoditi postupke. Došli smo do granice i trebalo je od te granice Četa za spasavanje da provede postupak. To je rudnik odbio da učini i zbog toga imamo ovo danas. Rudari su, dakle, posjećamo oko pola sata protestirali danas ovdje ispred zgrade općinske administracije. Gospodine Tokiću, vi ćete se opet vratiti. Da li se rok od 72 sata, dakle 3 dana, lokalnim vlastima da ipak implementiraju ovu odluku vlade federacije? Šta dalje slijedi? Rudari nemaju drugu opciju. Rudari rudnika Šikulje, podržani od svih rudnika u federaciji, prvenstveno u rudnicima Kreka, rudari rudnika Dubrave, rudari rudnika površinskog kopa Dubrave i rudari rudnika Mramor, će biti u petak ovdje. Ovdje će biti preko 500 rudara. Rudari rudnika Šikulje neće više ići na rudnik Šikulje, ovdje će biti frleza i prozivaona. Ja moram pojasniti građanima zašto smo pred opštinom. Opštinska služba za imovinsko-pravne poslove je zadužena da provede rješenja vlade federacije. Sve ostalo što načelnik pokušava da manipuliše je nešto što nije u redu i nije u skladu sa istinom. Rudari rudnika Šikulje, rudari rudnika Kreka i rudari u federaciji će doći podržati nas. Mi ih tražimo samo jedno, provedite odluke i rješenja vlade federacije. Ukoliko to ne učine, imaju problem. Ja ovom prilikom pozivam
i premijera vlade federacije i resornog ministra i sve one koji mogu da utiču na rješenje ove situacije da ne dođe do petka i okupljanja rudara. Gospodine Zokiću, hvala vam na odvojenom vremenu i gostovanju u programima BH radio televizije. Dakle, BHRT ostaje pratiti ovaj problem, naravno i danas i narednih dana nadamo se da će ipak se naći neki modus da se u naredna tri dana, dakle, i lokalna zajednica i federalne vlasti riješe ovaj problem. Toliko za dnevnik iz Lukavca. Za regionalni dnevnik se javio Samir Kaković. Delegacije zajedničke komande NATO-a u Napulju, koju predvodi admiral James Fogo, komandant zajedničke komande, borave u posjeti Ministarstvu odbrane Bosne i Hercegovine. Tamo se sastao sa ministricom odbrane BiH Marinom Pendeš i najvišim predstavnicima Ministarstva odbrane i zajedničkog štaba oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Posjetu je pratila Arijana Misimović. Prije posjete Ministarstvu odbrane BiH, komandant zajedničke komande snaga NATO-a u Napolju, James Fogg, sastao se sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Inače, ova posjeta dolazi u vrijeme kada situaciju oko potencijalnog članstva Bosne i Hercegovine u Sjeveroatlantskom savezu zapravo komplikuju vladajuće nacionalne stranke. Podsjetimo, za pristupanje Bosne i Hercegovine Sjeveroatlantskom savezu su hrvatske i bošnjačke stranke, dok su protiv stranke iz Republike Srpske, predvođene Savezom nezavisnih socijaldemokrata. I dok bi za ispunjavanje obaveza iz MAP-a najviše trebalo biti zaduženo Vijeće ministara, naročito Ministarstvo odbrane BiH i oružanih snaga BiH, suprotni stavovi o NATO integracijama zapravo su prepreka za formiranje Vijeća ministara. U ovoj temi je nedavno govorio i predsjedavajući Vijeća ministara BiH Denis Zvijezdić na bilateralnom sastanku sa visokom predstavnicom Europske unije za vanjsku politiku i sigurnost Federico Mogherini, a koji je održan krajem prošlog mjeseca u Berlinu. On je tada istakao da zapravo neprihvatanje godišnjeg akcionog plana i aktivacija MAP-a je zapravo nepoštivanje vladavine zakona. S druge strane, i turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan je na nedavnom sastanku sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine također istakao da podržava euroatlantske integracije Bosne i Hercegovine, naročito njeno članstvo u NATO savezu. U nastavku poslušajmo izjave koje smo zabilježili danas. Razgovarali smo o mogućim i boljim i intenzivnijim vidovima suradnje i spremnosti NATO-a da pomogne Bosni i Hercegovini i Ministarstvu obrane. Razgovarali smo o intenziviranju edukacije pripadnika oružanih snaga, časnika, dočasnika. Naravno, razmjenjivali smo određena mišljenja po pitanju našeg euroatlantskog puta. NATO je predan nastavku snažnog partnerstva sa Bosnom i Hercegovinom te jačanju naše saradnje i interoperabilnosti. I moj današnji posjet naglašava važnost ove zemlje za NATO i Zapadni Balkan. Podsjetimo, Bosna i Hercegovina je dobila zeleno svjetlo za akcioni plan za članstvo u NATO-u 5. decembra 2018. godine. Toliko za ovo javljanje, studio. Bila je to koleginica Arijana Misimović. Pronađene su dvije crne kutije nakon nesreće aviona Suhoj Superjet 100 na moskovskom aerodromu Šeremetjevo. U toku je istraga, uređaj za praćenje parametara leta i snimač razgovora u kokpitu bit će predati na dekodiranje specijalizovanoj organizaciji, navode ruski zvaničnici. Istražuju se tri verzije uzroka tragedije: nedovoljna kvalifikacija pilota i dispečera, tehnički problemi i nepovoljni vremenski uslovi. U nesreći, kada se zapalio avion u kojem je bilo 78 putnika i članova posade, poginula je 41 osoba, 37 je preživjelo. Među njima su i piloti koji su potvrdili da je grom udario avion, nakon čega se motor zapalio. Vlasti ruskog regiona Murmansk proglasile su trodnevnu žalost. U avionu je bilo 73 putnika i 5 članova posade. Možemo potvrditi da je 37 osoba preživjelo. 5 je hospitalizirano. Uspostavljen je centar za pomoć porodicama stradalih i onima koji su preživjeli traumu. Vraćamo se vijestima iz naše zemlje. Nakon što su u javnosti procurile fotografije eksplicitnog sadržaja jednog od nastavnika u prvoj osnovnoj školi u Velikoj Kladuši, a koje su nedavno poslate jednom od učenika ove škole, u cijelu priču se uključio kantonalni MUP i tužilaštvo. Šta se dešava u prvoj osnovnoj školi u Velikoj Kladuši? Na terenu je naš kolega Haris Domazet.
Prva osnovna škola u Velikoj Kladuši posljednjih dana dospjela je u žižu interesovanja šire javnosti zbog fotografija eksplicitnog sadržaja jednog od učitelja u ovoj školi. Naime, jedan od učenika ove škole sa lažnog profila na društvenim mrežama je, kako saznajemo, na adrese tri nastavnika poslao eksplicitne fotografije te tražio od njih da oni učine isto, dok su dva nastavnika ignorisala ove poruke. Jedan nastavnik je svoje slike eksplicitnog sadržaja poslao na taj lažni profil. O svemu su upoznati i nadležni organi, a šta o svemu kaže direktorica ove škole, poslušajmo u nastavku. O slučaju sam saznala od pedagoga i psihologa škole. Istraživao se jedan sasvim drugi slučaj da bismo došli do toga. Po samom saznanju i nakon razgovora sa učenikom, sa nastavnikom, sa svim akterima i na osnovu sadržaja učeničkog telefona po službenoj dužnosti sam obavijestila policiju. Sada je to znači u nadležnosti ustanova koje su za to odgovorne, neka one tome pristupe na najodgovorniji način, najprofesionalniji način. Moja obaveza je da nastojim koliko mogu da zaštitim dignitet ustanove. Kako saznajemo, ovaj nastavnik je od danas na bolovanju. Pokušali smo čuti njegovu stranu priče, međutim na naše pozive je bio nedostupan. Ministarstvo unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona i kantonalno tužilaštvo su ovom predmetu otvorili istragu. Iz tužilaštva su nam kratko poručili da u predmetima u kojima se pojavljuju maloljetnici neće davati izjave. Tako da je to sve ono što mi u ovom trenutku imamo o ovom slučaju koji je zaista šokirao i Krajinu i cijelu Bosnu i Hercegovinu. Za ovo javljanje iz Velike Kladuše toliko. Studio. Za regionalni dnevnik se javio Haris Domazet. Sve je spremno za godišnju skupštinu i poslovni forum Evropske banke za obnovu i razvoj koji će u naredna tri dana biti održani u Sarajevu. Potvrđen je dolazak skoro 3000 učesnika koji će razgovarati o ključnim pitanjima za ekonomski razvoj regije Zapadnog Balkana. Predsjedavajući savjeta ministara Denis Zvizdić ocijenio je da je summit odlična prilika da Bosna i Hercegovina predstavi svoje investicijske potencijale u različitim oblastima. Očekuje se i potpisivanje više ugovora iz oblasti prometne infrastrukture. Azira Hrustemović će detaljnije. Predsjedavajući Vijeće ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić i ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović na preskonferenciji najavili su da je sve spremno za veliki EBRD summit u Sarajevu. Predsjedavajući Vijeće ministara Denis Zvizdić kazao je da Bosna i Hercegovina očekuje preko 2000 učesnika i lidera Zapadnog Balkana. Namjera je da se svi ekonomski uvežu kako bi se povećala konkurentnost. Ovo je također prilika, kazao je Zvizdić, da Bosna i Hercegovina pokaže da može poslati i neku drugu poruku koja nije samo političko prepucavanje. Govoreći o tome zašto je važan EBRD summit u Sarajevu, Zvizdić je kazao da je od 1991. godine EBRD na Zapadni Balkan investirao 12 milijardi eura. Samo u prošloj godini te investicije iznosile su milijardu eura za Zapadni Balkan. U 2019. godini očekuje se da EBRD u Bosnu i Hercegovinu investira, odnosno plasira 300 miliona eura. Kada je riječ o tome što će biti fokus, on je kazao da bi izgradnja koridora 5C između ostalog trebala da bude fokus, kao i obezbjeđenje sredstava za energetski sektor. Također očekuje se da bude potpisano i nekoliko ugovora između Bosne i Hercegovine i EBRD-a. Kroz investicijsku agendu i investicijsku sesiju ćemo pokušati da prezentiramo one sektore za koje mislimo da imaju vrlo ozbiljan potencijal, kao što je IT sektor, turizam, autoindustrija, agrikultura, proizvodnja hrane i razvoj drvne industrije, a isto tako ćemo nastojati da Bosnu i Hercegovinu predstavimo u najljepšem svjetlu njene multikulturne, odnosno kulturološke više slojnost. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović kazao je da sa jučerašnjim danom je ukupno registrovano 2886 učesnika te 82 delegacije. Ovim događajem, kazao je Šarović, Bosna i Hercegovina pokazuje da je sposobna da organizuje jedan ovako veliki događaj, ali i da je Bosna i Hercegovina zemlja u koju vrijedi investirati. Dodatno, ovaj događaj da upotpuni i sastanak lidera Zapadnog Balkana, da će i sama regija
da pošalje ključnu poruku, a to je znači da je ovaj prostor, ovaj region sigurno i dobro mjesto za investicije. Na EBRD summitu, odnosno ekonomskom forumu, očekuje se oko 250 novinara iz Bosne i Hercegovine i iz cijelog svijeta, a svi oni koji dođu na ovaj forum imaće priliku da vide zapravo kakvo je to okruženje i koliko je moguće investirati u turizam, IT sektor, autoindustriju, drvnu industriju, prehrambenu industriju i sl. Bila je to koleginica Azira Hrustemović. U Federaciji je počela isplata povećanih penzija za mjesec april. Osim uvećane penzije za 3,5%, penzioneri će dobiti razliku između isplaćene i uvećane penzije za prva tri mjeseca ove godine. Korisnicima penzija ostvarenih prema zakonu o prijevremenom povoljnijem penzionisanju branilaca odbrambeno-oslobodilačkog rata, penzije će biti usklađene za 1,6% sa primjenom do 1. januara 2019. godine i sa izuzetkom minimalnih penzija koje se povećavaju za 3,5% u skladu sa odlukom saopštili su iz fonda PIO Mio. A o značaju povećanja penzija u Federaciji i tome šta to znači za penzionere, u našem prvom dnevniku govorio je Ređo Mehić, predsjednik Saveza udruženja penzionera Federacije Bosne i Hercegovine. Kažem, ne znači mnogo, međutim, imajući na umu da veliki broj penzionera, negdje nepunih 200.000 prima tu minimalnu penziju 359 maraka, to su skromna sredstva. Ali ja bih podsjetio te naše penzionere, baš koji su većinom naši članovi, da su od prošle godine od stupanja na snagu zakona do sada ovog povećanja najniže penzije povećane za 44 marke. I sada će s ovim povećanjem iznositi 371 marku. Iz Uprave za indirektno oporezivanje najavili su da od 15. maja kreću u pojačane kontrole obveznika koji se bave ugostiteljstvom, a nakon što su njihove analize pokazale određene nelogičnosti kada je riječ u odnosu registrovanih djelatnika iz oblasti ugostiteljstva i prijavljenog prometa. Utvrđeno je da ova djelatnost ima veoma nisko učešće u ukupnom prijavljenom prometu PDV-a od svega 0,57%. Prema podacima Uprave za indirektno oporezivanje u sistemu PDV-a su ukupno 2134 ugostitelja, što je 4,64% od ukupnog broja registrovanih PDV obveznika. A ovoj temi ćemo i u nastavku. U našem banjalučkom studiju je Ratko Kovačević, portparol Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine. Dobar vam dan. Dobar dan vama i dobar dan svim vašim gledaocima. Šta su razlozi za pojačane kontrole kod obveznika koji se bave ugostiteljstvom u Bosni i Hercegovini? Pa evo, mi smo u upravi zaista uradili određene analize gdje se pokazalo da postoji zaista velik broj poreskih obveznika u sistemu PDV-a koji se u suštini dakle bave pružanjem usluga hrane i pića, odnosno ugostiteljstva, njih 2134 od ukupno 46.000 poreskih obveznika, dakle negdje oko 4,6% obveznika u sistemu PDV-a se bavi uslužnom djelatnošću hrane i pića. Međutim, promet koji oni su prikazali u 2018. godini čini samo 0,57% ukupnog prometa koji su iskazali svi PDV obveznici. Dakle, ovo su bili razlozi zašto da uđemo dublje u analizu i praktično smo najavili da ćemo od 15. maja krenuti u pojačane kontrole, s tim da smo mi te kontrole unaprijed najavili i dali mogućnost svim poreskim obveznicima da još jednom pregledaju sve svoje knjige, da provjere PDV prijave koje su dostavili Upravi za indirektno oporezivanje za ranije periode i isto tako naravno ovu prijavu koju trebaju dostaviti do 10. maja, a to je aprilska PDV prijava, da urade u potpunosti u skladu sa zakonom, eventualno nekakve netačnosti koje otkriju u ranijim PDV prijavama, da dostave izmijenjene PDV prijave, isključivo kako bi u samim procesima kontrole bilo što manje kažnjavanje poreskih obveznika. A o kojim netačnostima se tačno radi?
Pa, dakle, ono što ćemo mi u kontrolama provjeravati jeste da li su obveznici prikazali sav ostvaren promet, da li su ispravno izvršili odbitak ulaznog PDV-a, da li su prešli prag za registraciju u sistem PDV-a. Naime, prema određenim podacima koje smo dobili od entitetskih poreskih uprava, postoji jako velik broj poreskih obveznika koji se bave ugostiteljstvom, a koji iskazuju na godišnjem nivou promet od 48 ili 49 hiljada konvertibilnih maraka, što je jako malo ispod praga obaveznog za registraciju u sistem PDV-a, a to je 50 hiljada maraka godišnjeg oporezivog prometa. Dakle, svi oni ugostiteljski objekti, koji, pogotovo koji se nalaze dakle, u većim sredinama, jednostavno ne mogu poslovati na način da nemaju u toku jedne godine više od 50 hiljada konvertibilnih maraka, i tu također smatramo da postoji utaja prometa, ne prikazuje se sav ostvaren promet, samim tim se izbjegava ulazak u sistem PDV-a, a naravno izbjegavaju se i obaveze po osnovu poreza koje se trebaju platiti državi. Gospodine Kovačeviću, hvala vam što ste bili gost regionalnog dnevnika. Hvala vama i pozdrav svim gledaocima. Gradnja mosta na dionici 5C kod Počitelja trebala je već biti završena, no od idejnog projekta i najave gradnje mosta nije se napravio novi korak. O čemu se zapravo radi, zna Nikola Bačić. Gradnja mosta na dionici koridora 5C kod Počitelja najavljena je 2015. godine, a predviđeno vrijeme trajanja radova bilo je 3 godine. Te 2015. Institut IPSA objavio i 3D vizualizaciju kako bi most trebao izgledati. Godina je 2019. dakle 4 godine su prošle od datuma najave gradnje mosta, a sve što se postiglo je da je objavljena nova vizualizacija, ovaj put od strane projektantske tvrtke Walter, izrađena u suradnji sa IPSA institutom. Sve to naveo ekonomski analitičar Faruk Hadžić, koji također ističe da su sredstva za gradnju osigurana, ali je javni natječaj za izvođača radova 3 puta oboren. Zbog svega toga radovi još nisu počeli. Inače, most bi trebao na autocesti A1 spojiti dvije obale Neretve, a predviđena dužina je 945 metara. Most Počitelj nalazi se na dionici Počitelj Zvirovići, koja je duga 11,2 km. Vrijednost dionice, uključujući most, procijenjena je na oko 100 milijuna eura. Na nju se nadovezuje dionica Buna Počitelj, koja je trenutno u izgradnji. Za dodatne informacije obratili smo se telefonskim i pismenim putem službi za odnose s javnošću javnog poduzeća Autoceste Federacije, ali odgovor zbog čega se radila nova vizualizacija i koliko je koštala još čekamo. Također čekamo i informacije zašto je tender 3 puta rušen. Nikola Bačić, BHT1, Mostar. Za regionalni dnevnik se javio Nikola Bačić. Sa mosta u sarajevskom naselju u Halilovići tokom vikenda sletio je automobil u Miljacku. Vozač je sletio sa puta u sami most uprkos zabrani prelaska, jer se trenutno izvode radovi na sanaciji ovog objekta. Iz Ministarstva saobraćaja kantona Sarajevo apeluju na vozače da ne uklanjaju zabrane i prelaze most, jer tako dovode u pitanje svoju, ali i tuđu bezbjednost, te ugrožavaju imovinu. Krajem prošlog mjeseca most u Halilovićima zatvoren je za saobraćaj kako bi se napokon sanirao nakon što se jedan dio urušio u januaru, ali to nije spriječilo neodgovorne vozače da uklanjaju postavljenu signalizaciju, te da se i dalje prevoze preko njega. Jedan od njih svojim se vozilom prevrnuo u rijeku prethodno prešavši barijere. Radilo se o jednoj osobi koja je bila u pijarnom stanju, protiv kojeg se je pokrenut i prekršajni postupak, a on je zadržan u pritvoru u skladu sa zakonom o bezbjednosti saobraćaja na putevima Bosni i Hercegovini do samog otrežnjenja. Ujutru je isti pušten i oduzeta mu je vozačka dozvola. Pojedini građani su uklonili ove fizičke barijere, što smo intervencali, postavili smo malo jače fizičke barijere, međutim mi individualno ne možemo odgovarati. Nakon 108 godina od kada je izgrađen most u Halilovićima, podlegao je zubu vremena i obrušio se. Koga kriviti, građevinare s početka prošlog vijeka ili našu krilaticu dok traje, neka traje? Kako god, obrušavanje desne strane mosta dovelo je i dovodi u opasnost učesnike u saobraćaju, naročito kada uzmemo u obzir da ovaj rustikalni most svakodnevno prelazi veliki broj automobila i teretnih vozila, koji su nažalost već počeli padati u Miljacku. Poslušajmo šta su rekli sami učesnici u saobraćaju. Već vamo šleperi carne otud idu, nemo se desno prema Iliđi.
mora se ići gore da bi skrenuo. Znači, gužva se već stvorila. Mislim, treba da se uradi, ali da bude obezbijeđeno i ograda da postoji, da se sanira kao što sve ostalo bi trebalo da bude sanirano u ovoj državi, ali teško. Pravo je čudo kako je u posljednje vrijeme, kako su prelazili automobili preko i ova teretna vozila. Iz resornog ministarstva poručuju da su instalacije uklonjene, ali da je prolongiran početak izvođenja radova zbog vodostaja Miljacke. Poručuju da bi radovi trebali biti okončani za mjesec dana. Zbog neravnopravnog položaja u odnosu na ostale kolege u Federaciji Bosne i Hercegovine, magistri farmacije u Tuzlanskom kantonu održali su tačno u podne polučasovni štrajk upozorenja. Veliki broj apoteka u tom kantonu podržao je poziv na štrajk. Napominju kako se Ministarstvo zdravstva i Zavod zdravstvenog osiguranja ovog kantona prave da ih ne čuju. Naši zahtjevi u biti nisu nikakav veliki zalogaj za ovaj kanton. Znamo da spadamo u kanton koji je najmnogoljudniji, da imamo puno posla. Naša obrada recepta se radi ručno. U svim drugim kantonima obrada recepta se radi elektronski. Znači, naš farmaceut treba najviše vremena na području federacije da bi obavio taj posao, a u stvari je najmanje plaća. Svečano je otvoren punkt hitne pomoći koji je smješten u prostorijama u Misirbinoj ulici u Sarajevu. Prostorije za ovu namjenu dodijelila opština Centar te iz budžeta izdvojila 10.000 maraka za nabavku medicinske i druge neophodne opreme. Novi punkt hitne medicinske pomoći građanima će na usluzi biti 24 časa. Romi širom Bosne i Hercegovine danas obilježavaju svoj najveći praznik Đurđevdan ili Ederlezi koji je nekada označavao vrijeme kada su pokretali čerge na put. Danas je to praznik prepun simbolike, a naša ekipa prisustvovala je proslavi u Bijeljini. Dolazak Đurđevdana za Rome znači spavanje pod otvorenim nebom i novi početak, oproštaj od zime i pozdrav proljeću. Za Zlatu i Nurifu Ederlezi je uvijek bio nešto posebno. Za meni je Đurđevdan da budem vesela sa svojom porodicom i da se družimo naše drugare, da šaramo jaja. Ja idem u kući, ja šaram jaja, to je pratim. Uvijek želim da budem sa mojom porodicom. Proslava Đurđevdana u Bijeljini bila je u znaku najmlađih, kojima su podijeljena jaja i vrbovi i vjenčići, a onda su u šarenoj koloni vjenčiće bacili u vodu. Ujutru na ranku djeca se kupaju sa crvenim jajetom, da bi bili krupna, crvena, zdrava. Bacamo vjenčić i s tim vjenčincom zamislimo neku želju koja nam se, na primjer, ispunjava. Mnogima se ispunila. A uz one svakodnevne sitne želje i snove, mnogi Romi u BiH priželjkuju osnovu. Redovno školovanje, posao, krov nad glavom i da ih ne gledaju kao manje vrijedne. Imamo jako puno odustajanja iz škole, migracije su vrlo česte, što opet pokazuje koliko se Romi dobro osjećaju kod nas. U Bijeljini danas živi oko 200 romskih porodica, kažu u udruženju građana Otaharin. Programom stambenog zbrinjavanja krov nad glavom obezbijeđen je mnogim porodicama. Pored toga, spas od prosjačenja u dnevnom centru za djecu sa ulice svakodnevno nalazi 20 mališana. Izložba je izdavačko-izložbena djelatnost Istorijskog arhiva Sarajevo 1948-2019 autora Ismete Džigalberkovac otvorena je povodom 71. godišnjice te institucije. Prema riječima autora, postavkom su dočarali bogat kulturno-obrazovni segment rada arhiva, a organizovali su i 72 izložbe i štampali 48 publikacija iz oko 11.000 dužnih metara arhivske građe koju brižno čuvaju. Direktor Istorijskog arhiva Sarajevo Fuad Ohranović istakao je da će izložba kojom obilježavaju 3. maj dan Istorijskog arhiva biti otvorena 7 dana, ali na dan otvorenih vrata kada posjetioci mogu kupiti izdanje arhiva po sniženim cijenama. Citati iz dijela domaćih pisaca i pjesnika dio su nove instalacije koja je postavljena u Banja Lučkoj Gospodskoj ulici. Ako tražite sreću za druge, naći ćete i za sebe. Stvarnost je stvarnija ako joj daš nestvarnog, neki su citata. Instalacija je postavljena u okviru manifestacije Proljeće u Banja Luci. Namjera je, kako ističu u gradskoj upravi, Banja Luku učiniti prijatnijom za stanovnike, ali i privući što veći broj posjetilaca.
a u Ukrajini snijeg. Behar i voće prekrio je snijega, temperatura ne prelazi 5 stepeni. Iako je maj, temperature vazduha u većini gradova u Bosni i Hercegovini su ispod prosjeka, a tokom nedjelje i danas u pojedinim mjestima je padao snijeg. Tako je snijeg zabijelio gradove Bosanske Krajine poput Prijedora, Bosanskog Petrovca i Cazina. A za kraj regionalnog dnevnika informacija da će prema najnovijem izvještaju koji je objavila IBM kompanija Weather Company, a prenio Reuters, ovo ljeto biti za veći dio Europe toplije, ali i vlažnije od prosječnog. Količina padavina, pogotovo u junu i julu, bit će iznad prosječnih vrijednosti, navodi se u izvještaju. I sa tom informacijom završavamo regionalni dnevnik. Pratite nas i na našem portalu bhrt.ba. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. We'll be right back.